Poslednje izmene zakona o planiranju i izgradnji koje su na snazi od 5. aprila ove godine u delu koji se odnosi na legalizaciju objekata olakšaće građanima i ulazak u proceduru naknadnog dobijanja građevinskih dozvola. Naročito se to odnosi na prikupljanje one osnovne dokumentacije koja je neophodna kako bi građanin uopšte mogao da kompletira svoj predmet i da dođe pred ozbiljan urbanizam da se njegov zahtev za legalizaciju razmatra. To su ti takozvani inicijalni troškovi legalizacije u koje su spadali geodetsko snimanje objekta i izrada tehničke dokumentacije. Praksa i iskustvo su pokazali da je to bio najveći problem. I su ti troškovi relativno veliki i trebali su odjednom da izdvoje od 30 do 50.000 dinara kako bi ušli uopšte u postupak legalizacije. Tako je ovaj zakon dao mogućnost lokalnim samoupravama da u roku od 60 dana od dana stupanja na snagu zakona donesu opštinske odluke koje će da regulišu postupak da opština u ime građana pribavlja tu dokumentaciju, znači izvrši geodetsko snimanje objekta i izrađuje tehničku dokumentaciju, a da građani taj iznos koji treba da se plati, plaćaju u 24 jednake mesečne rate. Građani Paraćina koji su podneli zahteve na vreme i zainteresovani su da opštini povere da umesto njih završi proceduru legalizacije, dobijaće redovno obaveštenje preko medija, ali će biti obaveštavani i lično, dolaskom opštinskih ekipa na njihove adrese. Drugi nivo je obaveštavanje svih podnosica zahteva za legalizaciju putem pisma i štampanog materijala koji će stići na njihovu kućnu adresu. I treći i završni nivo je direktan obilazak na terenu svih podnosica zahteva za legalizaciju, gdje će još jednom biti objašnjen kompletan ovaj novi model i šta njih u principu očekuje i koje su pogodnosti po novom modelu. I nakon toga oni građani koji se budu izjasnili da žele da uđu u takav postupak, na njihovu adresu će stići nova ekipa koja će s njima zaključiti predugovor o pribavljanju ove neophodne dokumentacije za postupak legalizacije. Kada će svako biti dovoljan broj predugovora iz jedne mesne zajednice ili jednog dela grada ili za jednu vrstu objekata, opština raspisuje javnu nabavku na kojoj se mogu javiti sve privatne geodetske organizacije i projektantske firme koje će tu dokumentaciju izrađivati za građane, odnosno neko bude najpovoljniji na tom tenderu dobit će taj posao. I nakon dobijanja te konačne cene u postupku javne nabavke, koja može biti samo jednaka ili niža od one cene koja bude potpisana u predugovoru sa građanima, nakon toga će sa građanima potpisivati konačni ugovor i te ekipe će krenuti na teren da realizuju taj postupak. Kada se snimanje objekta završi i izradi tehničku dokumentaciju, opština će tu uslugu platiti geodetskim i projektantskim firmama koje je angažovala, a građani će taj iznos koji se zajedno sa republičkim taksama kreće od 30 do 50.000 dinara u skladu sa ugovorom koji su potpisali vratiti u 24 jednake mesečne rate. Kada se ta dokumentacija prikupi i kada Odeljenje za urbanizam donese obaveštenje da je moguće legalizacija takvog objekta, onda se prelazi na drugi korak, a to je plaćanje naknade za uređivanje građevinskog zemljišta, gde je ovaj zakon takođe doneo jednu novinu i jedan mogući popust čak od 99% za određene kategorije građana, gde će oni građani koji su izgradnjom takvog objekta trajno rešavali svoje stambeno pitanje i gde niti podnosici zahteva, niti članovi njihovog porodičnog domaćinstva nemaju nijedan drugi stambeni ili poslovni objekat na teritoriji opštine Paraćin, oni će moći da za svakog člana domaćinstva, maksimalno za 4, za 25 kvadrata po članu domaćinstva imati popust od 99%. To praktično znači da će ako neko ima 3 člana domaćinstva, za prvih 75 kvadrata legalizacije plaćati samo 1% te naknade za uređivanje, za narednih 100 kvadrata legalizacije imaće popust od 60%, odnosno plaćaće samo 40% od punog iznosa, a za preostali broj kvadrata nakon te cifre plaćaće naravno puni iznos. I sad taj konačni iznos koji se bude obračunao će se moći platiti na veliki broj rata, maksimalno do 240 rata. U skladu sa opštinskom odlukom, pomoć opštinskih službi oko legalizacije objekata mogu da koriste samo građani koji imaju stambene objekte do 300 kvadrata. Oni građani koji imaju drugu vrstu objekata, koji nisu stambeni, znači za poslovne objekte, za pomoćne objekte, industrijske objekte i tako dalje, i građani koji imaju stambene objekte veće od 300 kvadrata, ne mogu na ovaj način da
završe postupak legalizacije, znači ti građani, a i oni koji ne žele da uđu u ovaj postupak, mogu naravno da legalizaciju završe i na uobičajeni i već standardni način, a to je da sami pribavljaju svoju tehničku dokumentaciju i da sa njom dođu da njezu urbanizam, dopune svoj predmet i nastave postupak, odnosno legalizuju svoj objekat. Znači, još jednom, ovo se odnosi samo na one građane koji su podneli zahtev za legalizaciju već u roku koji je propisan zakonom iz 2009. godine. Što znači da su zahteve za legalizaciju podneli do 11. marta prošle godine, jer zakon ne dozvoljava podnošenje zahteva posle tog datuma.